Odmah na početku da vas obavijestim da mi roditelji koji su došli na roditeljski sastanak poslije džume i namaza odmah da se upute u odjeljenja njihove djece jer će se održati samo taj dio roditeljskog sastanka, odnosno informacija o rezultatima vaše djece. Obzirom da je prošlo džumu, naš mladi kolega Benjamin Efendija držao hutbu na temu razumijevanje Kur'ana, ja sam se zadovoljstvom prihvatio da i ovu džumu nešto govorimo na tu temu. Prenosi se od Ajše radijallahu anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne noći tražio izun od nje kako bi noć proveo u ibadetu. Odvojio se, abdestio, počeo klanjati namaz i kao što je uvijek činio, plakao u namazu. Toliko je dugo plakao da kaže Ajša, ja sam pogledala da su mu suze natopile njegovo lice, a onda je seždu činio, toliko je dakle suza bilo da su one dakle spale i na mjesto čini na seždi. Nakon dugog namaza, onda je malo se, kako bi rekli, jel, prilegao, ali je i dalje nastavio da plače. U periodu sabah namaza došao je Bila radi Allahu an da uči sabahski ezan i kada je vidio poslanika tako uplakano, upitao ga je poslaniče, šta te je to rasplakalo kada ti je Allah oprostio sve tvoje grijehe? Obećao ti je lijepi džennet, šta te je to nasmiralo? A odgovara poslanik, moj Bilal, kako da ne plačem, a u ovoj noći je meni moj gospodar objavio kuranski ajet, esta je bila inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi bayni wa ma khalaqa ayatin li ulil albab. Zaista u izmjeni dana i noći, stvaranju nebesa i zemlje su znakovi za razumom obdareni, pa vi o njima i razmišljajte. I onda je dodao jedan fantastičan hadis, وَيْلٌ لِمَنْ قَرَأَهَا وَلَمْ يَتَفَكَّرْ فِيهَا. Teško onima koji ovo budu učili, a ne budu o tome razmišljali. Teško onima koji ovo budu učili, a ne budu o ovim ajetima razmišljali. Kur'an na više mjesta poziva muslimane, vjernike, da kada ga čitaju, da u stvari razmišljaju. Jedan od poznatih ajeta je Sa'idu Billah, Kitabun enzelnahu ilajke mubarakun, li jedderbaru ajatihi, voli jedderbekele ulul albab. Knjiga koju ti objavljuju, blagoslovljena je, da bi oni o riječima njezini razmislili i da bi oni koji su razumom obdareni ovu primjeru. Svugdje se dakle poziva da se razmišlja o ajetima. U drugom ajetu početka Allah kaže efela je tedebe luna Kur'an. A zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Ako posmatramo danas tri različite geografske cjeline, tri različita geografska položaja, doći ćemo do zaključka da su mnogi crpili energiju pouke iz ovog kazivanja, iz ovog imperativa Kur'ansu, a to je da se razmišlja. Pa su kazali sljedeći, tri geografske cjeline sa različita tri obrazovna obrasta, sa različita tri obrazovna sistema. U Sjedinjenim američkim državama je na sceni obrazovni sistem koji se temelji isključivo na razumijevanju i rješavanju problema. Bez puno teoretisanja, bez puno učenja na pamet, odnosno memorisanja informacija. U Japanu je na sceni obrazovni sistem koji se temelji podjednako na memorisanju, razumijevanju i rješavanju problemskih sadržaja. A kako kažu islamski ili takozvani islamski svijet je usvojio obrazac u obrazovnom sistemu koji se temelji na pukom memorisanju informacija. U ovisnosti od napretka stanja ova tri različita geografska položaja možemo da zaključimo ko je uzeo dobru pouku iz Kur'ana, ko razmišlja o Kur'anu. Nigdje u ajetima Allahove knjige ne poziva se na pamet učenje Kur'ana, osim u onom dijelu inna nahnu nezalna zikra wa inna lahu lahafizun, mi smo ga objavili, mi ga čuvamo. Naravno, pohvalno je učiti Kur'an, pohvalno je biti hafiz, mnogim hadisima je to kazano. Ali kur'anski ajeti ovdje upravo potenciraju na razmišljanje. Uzmite zemlje takozvanog islamskog svijeta gdje su brojne škole hifsa,
brojne škole memorisanja, kao što je Pakistan, kao što je Alžir, gdje gotovo da ne postoji ni jedna kvalitetna škola koja nudi upravo ovaj model razmišljanja koji Kur'an zagovara. I uporedite stanje u kojem se oni nalaze. Dakle, puko mučenje Kur'ana neće riješiti probleme umeta Islama. Zato je ovaj moderni svijet usvojio koncept razmišljanja i zato su tako ustrojili i svoje obrazovne sisteme i tako se odnose i prema mlađim populacijama kroz obrazovne ustanove. Ja sam imao želju da kroz prizmu upravo razmišljanja i razumijevanja Kur'ana danas analiziramo u što kraćoj formi jedan kur'anski ajet koji je odmah svima dobro poznat. U njemu Allah Želešanu kaže Sarinu Lila, kad ima rahmetin min Allah i lintarada, walau kunte fezzan, valizan kalbilan fedu min havi, fa'afu anhum, wa istagfir lahu, wa šavirum fil an. Sadakallahu azim. Samo Allahu milošću ti si blag prema njima, a da si osuran i grub, razbježali bi se iz tvoje blizine. Zato im praštaj i moli se da im bude oprošteno i dogovaraj se sa njima. Kur'anski ajet je objavljen, ali se desilo nešto prije objave ovog ajeta. Interesantno je ovdje napomenuti šta se desilo prije objave i period kada je objavljen ovaj kur'anski ajet. Dobro znate iz historijskih dijela bitka Uhud, gdje se odvijala i koji je ishod te bitke bio. I to bitke je bilo, da kažemo, nije bilo pobjednika, nego su svi bili gubitnici. Nakon svega što se desilo, Allah Želešanu objavljuje ovaj kur'anski ajet. Femina rahmetin min Allah i linterem. Samo Božo milošu, ti si blag prema njima. Koji je ljudski rezultat? Nakon svega što se desilo, poslanik je imao pravo tražiti odgovornost onih koji su predlagali ovaj položaj. A naročito nakon svega onoga što se desilo, naravno, on to nije činio, jer je Allah Želešanu svoju milost pustio nad njega. Pa je nakon toga on njima oprostio. Nije bilo osvete, nije bilo kazne, nije bilo sujete, nego je poslanik bio blag prema njima. Sam prijevod, a pogotovo arapski tekst nam kazuje da kada praštamo onima koji su pod našom komandom, svome djetu, svojoj supruzi, ne znam, učeniku, radniku, onda to čini zato što ti je Allah spustio milost. Jer ljudski je rezon logičan da se šta čovjek mjeri 2 plus 2 je 7 po 4. Ali Allah Želešanu u svoga poslanika podučio, naučio, jesu je bio poslanik, pa kaže ovdje, samo Allahom milošu ti si bio blag prema njima. Ima jedan interesantan citat, a u skladu je sa ovim dešavanjima, prenosi se da ga je kazala Margaret Thatcher kada je bila premijerka države, kako su je zvali čelična dama, pa je rekao ovako, biti moćan isto je kao i biti dama. Ako ljudima morate reći da to jeste, onda to zapravo niste. Ovdje posebno hoću da uputim poruku sebi kao profesoru, kao odgajatelju, roditelji vama, kao onima koji su ulul emr nad vašom djecom. Poslanik je smogao snage i praštao. A to se traži i od nas, jer mi ne završavamo život sa jednim događajem. Naš život je kontinuitet, on traje. I jedina pedagogija ovdje koju je poslanik pokazao jeste pedagogija koja uspijeva. A to je, budi blag jer je to dokaz Božje milosti prema tebi. Odnosno, kada nisi blag, kada kažnjavaš, onda te je Božja milost napustila, onda si prepušten svojim ljudskim nagonima, a kakav će rezultat biti, neka Allah bude sudija u tome sve. Iz dijela ajeta u kojem se govori وَلَوْ كُنْتَ فَزَّنْ بَلِيزًا لَمْ فَجُوا مِنْ حَوْلِكُمْ, da si grub, da si osor prema njima, pobjeru i bi. Zato je u drugom ajetu kazano, استعيذ بالله, ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة وَلْنَضْعِظَ بِالْحَسَنَةِ,
mudro i lijepo riješi. Je li ima gore priješnika i silnika na svijetu opisanog u Kur'anu od faraona? Prizivao je, odnosno pripisivao je sebi ulogije, čak i rububije. Ali kada je Musa dobio zadatak da ide po njemu, da ga poziva, dobio je nevjerovatnu uputu, nevjerovatan savjet. Iti i Harun do Musa, ovako govorite faraonu. Fakula lehu kavlen lejinen. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Pa mu blagi riječima govorite, ne bi li razmislio ili se pobojao. Onome koji je sebi pripisao uluhije i rububije, Musa treba blago govoriti. Dozvolite mi luksus da kaže da nekada sa hutbi, odnosno petkom iz džamija, iziđe prestrašen. Jer toliko je džehennema u našim ustima. Toliko je negativne energije u našim ustima. A to nije u skladu sa poslanikom pedagogijom, to nije u skladu sa pedagogijom koju je Allah Dželešanu ustanovio. Niko na ovom svijetu, u našem džematu, pored nas, nije ni blizu faraona, pa mu je Allah Dželešanu dozvolio, dao tu mogućnost da mu se bavi riječima uključuje. A šta tek onda da mi govorimo jedni drugima? Treći dio ajeta, vašavirun fil em, iz njima se dogovara. Dakle, tu je zastupljen princip šuri, razgovora, parlamentarnog, jel tako, dogovora. To su, dakle, razgovor, konsultacije i savjetovanje, mušavere. Ova mušavera, braćo i sestre, ima za cilj koje? Prvo je da jača povjerenje u džematu. Da jača povjerenje u džematu. Kao roditelj, kada donosim sve odluke u ime svoga sina, postavite mi pitanje da li će moje dijete prihvatati te odluke. Gdje nema njegovog pristanka, onda neće biti ni njegovog zalaganja. A ja se bojim da počesto mi donosimo odluke ne samo u ime naše djece, nego dozvoljavamo sebi luksus koji ide i dalje. Dakle, cilj mušavere jest da jačamo međusobno povjerenje. Jer, kako kažu, gdje dvojica isto misle, jedan je viša. A ima tu malo ono diktatorskog ponašanja, kao što vidite u arapskom svijetu. Kao što vidite u arapskom svijetu, krv se proljeva zbog svih onih zala, zbog tog ega, zbog tog mentalnog sklopa koji nije naučio tolerisati drugu. A to nije princip šuri. Poslanik je dobio naredbu, uvažavaju u filmu. I druga poruka ili drugi poticaj izmušavaju razgovora sa onima koji su oko tebe, jeste da ih potaknemo na ulaganje truda, da ih potaknemo na kreativnost, da ih potaknemo na ištihad. Ja kao profesor, ako ti donesem gotovu lekciju i na tebi je samo da je naučiš, onda neće biti kreativnosti. I ti si kompjuter. Mašina koja nema emocije. A mi se, braće i sestre, nalazimo u vremenu kada treba upravo da potičemo kreativnost, pogotovo naših mladića i djevojaka. Jer oni su ti koji će rješavati probleme koje ja i ti do sad nismo uspjeli. Druga je poruka mušavere, da otvorimo ventile, da otvorimo ideje, da otvorimo volju svima onima koji su pored nas i da daju konstruktivne prijedloge da raspravljaju sa nama. Postavlja se ovdje pitanje, da li je poslaniku bila potrebna šura? Zašto ćemo šura? Vama jedin u anin hrva in huva ila vahir muha. Zar on nije mogao dobiti rezultat, odnosno rješenje od Allaha Dželešanuhu? E nije trebala ova šura poslaniku. Ona je u stvari se desila da bi je poslanik prenio pokoljenima iza njega, odnosno da bi je prenio nama. I to je potvrđeno hadisom koji prenosi Ibn Abbas, gdje stoji lema nezaret aje vašavir u, kada je objavljen ovaj dio ajta vašavir u džilem, to govore s njima, kvala Rasulullah, inna Allaha wa Rasulahu, lema lijani anha. Ne treba dogovor ušavere Allahu i poslaniku. Walakin Allah ja'alaha rahmeten li ummeti. Ali je Allah konsultacije dao kao milost ume umetu.
Femen iste šare minu, len njade kušte. Pa ko bude koristio mu šare, ko se bude dogovarao, razgovarao, imat će razuma, imat će rušta. Wa men terekeha, len njade gaja. A ko bude mislio da je najpametniji, da mu ne treba savjet, da se ne treba savjetovati, e nećemo Allah ostati dužan u tome da ga upravi u pravcu zavrani. Dakle, mušavara nije trebala poslaniku, jer je on imao konekciju sa gospodarom. Mušavara treba nama, umetu Muhammeda koji grca u problemima, a ne može i jedan čovjek, dva čovjeka, pet ljudi riješiti, nego mora sistem biti uključen. Svi volimo ono što se dešava na zapadu. Pogledajte sistema. Gdje se mladom čovjeku da hak, gdje se starom čovjeku da hak, gdje se političaru da hak i svakome onome koliko vrijedi društvu da se hak. Nažalost, u takozvanim islamskim društvima to nije tako. Jednom nam je pričao profesor Muaz, šejh Muaz al-Khatib, o tom arapskom, kako bi rekao, egoističnom mišljenju da su najpametniji. Otišli su Japan oko ovih razlatnih uređaja, pa su htjeli da otvore jednu fabriku u Siriji, i odšao čovjek sa, naravno, punom tornom para, misli da su u parama sva rješenja. I kada su došli na sastanak, on je ušao sam u jednu ogromnu salu, gdje ga je dočekao niz gospode sa suprotne strane. I onda su pitali ga, a gdje su tvoji saradnici? Gdje je tvoja ekipa? On ovako malo licemjerno, malo, kako bi rekao, egoistično, malo arogantno pogledao u tvoru i kaže, evo moji saradnici. A kada je počeo taj Japanac govoriti o svojim ljudima, ko je sve zašto stručnjak, pa od onih tankih žica stručnjak postoji, pa do ne znam ventilatora, pa do onog oklopa, svako se usavršio u svom polju. Zato Japan ovo je što jeste. A Arab jadnik, musliman jadnik, nije ovo što jeste. Četvrta poruka jest upravo da je poslaniku naređeno da se dogovara sa ashabima, iako su pogriješili. Braćo i sestre, ovo je pokazatelj da su ashabi bili vrijedni. Dakle, poslanik je znao da su pogriješili, ali unutar je sebe znao i njihovu kompletnost, odnosno njihovu vrijednost. Jedna lasta ne čini korječe, jedna greška čovjeka ne čini griješnik. I zato je pristao da im oprosti, fa'fu anhum, oprosti im ti što se tiče tvoga haka, wastaghfir lahum, i traži od gospodara oprost za njihove grijehe. Dakle, iako su pogriješili, poslanik je bio svjestan njihove vrijednosti. Ja kad spomenem ashabe, dragi učenici, poštovane učenice, onda mislim na vas. Vi ste ashabi ovog vremena. Morate učiniti, morate uložiti napore da vaši roditelji, mi profesori i cijelo društvo vas doživljava ashabi. Morate uložiti taj napor da vas priznamo zbog vaše kvalitete. Moram kazati da mnogi od vas žele da rješava probleme vaše ili babo ili neko drugi. A tako se ne ide u život. Mnogi kažete, a šta da uradim u ovom haosu? Kako sebi da pomogne? Za kraj grupe ću spomenuti čovjeka koji je vama dobro poznat. Mahatma Gandhi. Znate kroz kakve su probleme prošli Indijci u Indiji kada su Britanci dakle, uspostavili svoju vlast vole u Indiji. Kažu ovako, odigrao je važnu ulogu u stvaranju Indije kao nezavisne države, iako nikada nije bio izabran za obnašanje državne dužnosti. Odnosno, nije imao nikakav zvanični službeni položaj. Ako je on mogao to raditi u tom haosu, onda se ja tek pitam, šta vi možete danas raditi u ambijentu u kojem živite, pored roditelja kakve imate, pa ću malo biti subjektivan i kazati pored, evo i nas u medresi ovakvi kakvi jesmo. Učinite, uložite maksimalne napore da budete istinski ashabi ovog vremena. Neka se buduće generacije sjećaju vas od ovog, a mi stariji da vas prepričavamo onima mlađima, da vas spominjemo kao uzore generacijama koje će doći. Molim Allaha Dželešanuhu da ovo što sam kazao prvo bude u koristi meni, pa onda svima vama koji ste čuli. Molim Allaha da nam spusti ovu milost,
i da grubost iz naših srca nestane. Molim Allah dželešanu da na principima Kur'ana i razmišljanja o Kur'anu poboljšamo naše stanje i da napokon umet islama počne rasti, a ne tonuti, kao što je evo stanje sada. Kakul pavli hada, to estakiru vahri, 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 إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله.